Dobro vam jutro, dobrodošli još jednom u jutarnji program. Debate, radionice, izleti, razmjena iskustava i znanja i po koje žurka, sve to na najvećem studentskom festivalu u jugoistočnoj Europi na Međunarodnoj studentskoj nedelji. Festival se 9. put održava u našem glavnom gradu i okuplja više od 200 studenata iz celog sveta. Organizator je Udruženje Svetski omladinski talas uz podršku Ministarstva omladine i sporta. Kakav je plan za danas i šta će se sve dešavati do subote, to će nam reći naša Tanja Zindović i njena sagovornica. Idemo do doma učenika Petra Drapšin. Tanja, dobro jutro. Dobro jutro. Festival je počeo 12. jula. Šta je osnovna ideja? Reći će nam Aleksandra Savić. Dobro jutro. Pa nam sad malo objasnite, približite nam sve ovo. Dobro jutro i dobrodošli. Pre svega, osnovna ideja je, odnosno cilj našeg festivala, jeste povezivanje mladih ljudi iz Srbije sa mladima iz cijelog svijeta i uopšte stvaranje te multikulturalne atmosfere. Rekli ste mladi iz cijelog svijeta, iz kojih zemalja su sve došli? Uglavnom, obuhvaćena je cijela Evropa kao i region, ali imamo i zemlje poput Kolumbije, Urugvaja, Brazila, Alžira, Indonezije, Uzbekistana i tako dalje. Koje su teme radionica i seminara i kakve su reakcije studenta? Pre svega, teme radionice su neke globalne aktualne teme poput koje se također postavljaju kao tabuje, kao na primjer nasilje u porodici, zatim nezaposlenost, kontrasti, stereotipi, ali na primjer gerila marketing koja je veoma popularna tema danas. A što se tiče reakcija, oni su, svi učesnici su do sada pokazali izuzetno zadovoljstvo i oduševljenje pre svega tim edukativnim delom, ali i zabavnim delom koji uvek usledi nakon tog edukativnog. Biće izleta, to smo već rekli, žurke, šta će se još događati do subote kada se festival svečano zatvara? Sutra preko sutra, nakon radionica koje imaju pre podne, učesnici imaju organizovane obilaske Beograda, a zatim u subotu u 16:30 u ustanovi kulture VUK počinje ceremonija svečanog zatvaranja, nakon čega će uslediti defile zastava. U 7:15 sa trga svi učesnici će prošetati Knez Mihajlovom noseći zastave svojih zemalja, spustiti se na ulicu Kralja Petra ovde do doma i time će naš festival ove godine biti završen zvanično. Hvala vam na razgovoru i na informacijama. Toliko za ovo javljanje. Ana. Hvala, Tanja.